Od male obiteljske tvrtke u 20 godina narasli smo na 90 zaposlenika. U Elektrocetiću smo među vodećim tvrtkama na tržištu u pružanju kompletne usluge izvođenja elektroinstalacija te proizvodnje razvodnih i upravljačkih elektroormara. Projekti poput velikih hotelskih objekata, shopping centara, zračnih luka potvrđuju našu kvalitetu. Jako nam je važno u svom radu osigurati visoku kvalitetu usluge koje nudimo, ali i kvalitetu opreme koju ugrađujemo svojim klijentima. Iz tog razloga ostvarili smo partnerstvo sa Schneider Electricom kao vodećim brendom u digitalnoj transformaciji i automatizaciji upravljanja energijom. Osim same distributerske mreže, Schneider Electric u bilo kojem trenutku može pružati tehničku i operativnu podršku na bilo kojoj vrsti projekta. Osim brzine provedbe projekta, važno nam je da naš tim imaju mogućnost monitoringa napona i struje, očuvanja zdravlja naših zaposlenika, ali i postojeće električne instalacije u zgradi. Kao jedan od ključnih alata koje koristimo u svom svakodnevnom poslovanju, svakako možemo izdvojiti Prisma Set S metalni razvodni ormar, koji je osnova Schneider Electric rješenja za male i srednje građevine. Zahvaljujući bogatom asortimanu i rješenjima, suradnja sa Schneider Electricom nam omogućuje kontinuirano unapređenje poslovanja i mogućnost da pružamo svojim klijentima kvalitetna i pouzdana rješenja u području elektroinstalacija i upravljanja energijom.